269. pismo. Jednom penzioneru u Nišu o mnogim hramovima. Kao hrišćanina vas boli što svi hrišćani ne idu uredno u hram na molitvu. Koga to od nas ne boli? No to najviše boli samoga Gospoda, koji se dao raspeti za ljude. Gledajući sada kako se mnogi nemarno odnose prema ranama njegovim i krvi njegovoj, ali vaš predlog kako da se ovom nemaru doskoči sasvim je neusvojiv. Vi predlažete da se vratimo onom stanju za vreme Jevreja, te da bude samo jedan veliki hram u prestonici, kao hram Solomonov u Jerusalimu, gde bi se narod skupljao na milione iz cele države. To se savršeno protivi Božjoj volji i Božjem planu ljudskog spasenja. Ono stanje odigralo je svoju ulogu i više se nikad neće povratiti. Hram Solomonov je razoren i žrtve judejske potpuno ukinute, jer spasitelj sveta nije došao samo Jevrejima, no celome svetu, ne jednome narodu, no svima narodima. Nijeste mi mili, govorio je Gospod Jevrejima kroz proroka, i neću primati dara žrtve iz vaše ruke, jer od istoka sunčanoga do zapada veliko će biti ime moje među narodima i na svakom će se mjestu prinositi kad imenu mojemu i čist dar, jer će ime moje biti veliko među narodima, veli Gospod nad vojskama. Sve se ovo bukvalno ostvarilo. Hram jevrejski leži u prašini, niti Jevreji više prinose žrtvu Bogu na oltaru, a neznabožni narodi prihvatili su Hrista i oltari Hristovi ukrašavaju sve zemlje po vascijelom svetu. Na svakom mestu prinosi se kad imenu jedinoga živoga Boga i čist dar, to jest ne krv životinska kao negda u hramu Solomonovom, nego prečista krv Hristova u hiljadama i hiljadama hramova Hristovih. Sve se zbilo po proročanstvu, sve se ispunilo po volji Božjoj i po planu promisla Božjeg. I vaistinu, vaistinu, danas se proslavlja Bog Savaot od istoka sunčanoga do zapada. Njemu slava i hvala, čast i vlast, poklonjenje i prinošenje va vek veka. A vama zdravlje i spasenje. Amin.